U utorak 22. listopada učenici katoličke osnovne škole zahvalili su Bogu što im daruje kruh i ostale plodove zemlje. Tom je prigodom na školskom dvorištu održan bogati program s blagoslovom kruha i hrane koju su priredili učenici i njihovi roditelji. Bogati program priredili su učenici prvih, petih i šestih razreda pod vodstvom svojih učitelja, a obuhvaćao je zanimljive igrokaze i prigodne recitacije. Poseban ugođaj svojim su glasom dali članovi mlađeg zbora pod vodstvom profesorice Ljube Šolić. Kao vrhunac programa, duhovnik škole, velečasni Ivica Bošnjak, se obratio prisutnim učenicima i roditeljima prigodnom riječju i blagoslovio bogato pripremljenu hranu. Po završetku uslijedilo je zajedničko blagovanje krušnih proizvoda.